Cilj konkursa Uprave grada Šapca je podsticaj zapošljavanja najrizičnije grupacije ljudi, muškaraca starijih od 55 i žena od 50 godina. Sredstva obezbeđena u budžetu grada namenjena su refundiranju doprinosa i poreza. 108 ljudi je iskoristilo jednu od mogućnosti da li da odu na nacionalnu službu ili da odu u penziju, tako da mislim da je to izuzetno dobro i imamo sada 17 zahteva već za ovu godinu. Pravo učešća na konkursu imaju privredni subjekti, odnosno preduzetnici i pravna lica koji svoju delatnost obavljaju na teritoriji grada Šapca. Da bi konkurisali poslodavci, a i osobe starije od 55 muškarci, odnosno od 50 godina žene, moraju ispunjavati određene uslove. Korisnici su osobe starije ženske od 50 godina, muškarci od 55 godina, s tim da i jedni i drugi moraju biti najmanje 60 dana prijavljeni na nacionalnu službu za zapošljavanje. Također, privredni subjekat koji ima registrovanu jednu od delatnosti kod APR-a mora 60 dana da ne smanjuje broj radnika i za trajenje, koliko traje taj godinu dana je prvobitni ugovor, također ne može smanjivati broj radnika, može menjati, ali može smanjivati broj radnika. Odluka o svakom pojedinačno podnetom zahtevu za dodelu sredstava biće doneta u roku od 15 dana od dana podnošenja zahteva.